U Bosni i Hercegovini je blokiran aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom koji je pretpostavka za reformsku agendu, a tim dokumentima se cijelo vrijeme poigrava političko Sarajevo, izjavila je predsjednica Vlade Republike Srpske za emisiju Telering naše televizije. Ona je ocijenila da je Srpska ispunila sve svoje obaveze, a da svi problemi oko neizvršavanja reformske agende stanuju u federaciji skroz nam pričao o nekim akcizama, pa o plavom dizelu, izmišljali priče, objašnjavali kako MMF to želi, ali eto mi kao ne želimo, MMF to nikad nije želio. Pa mi smo njima delegirali ih tražili da se uspostavi sistem dakle, plavog dizela da bismo smo sebe rasteretli i mogli na drugi način da koristimo naše postupce. Bilo bi nam je to interesu. Davno računanje dolazi u obzir, to će znašiti poremećaj u okviru budžeta, obračuna i slično gore i mi smo odustali. Onda nam neko priča dakle, kako to treba. Sve je zaustavljeno tamo.